multimedijalni web portal radio bijelopolje.me. Uvaženi slušalci i gledalci putem YouTube kanala, dobar dani i dobrodošli u novo izdanje emisije Start Art. I ove srijede govorimo o umjetnosti i kulturi, svemu onome što se dešava na bijelopoljskoj kulturnoj sceni. Organizacijoni odbor regionalnog festivala fantastične književnosti Refestikon predao je Ministarstvu kulture i medija Crne Gore prijevu za realizaciju 11. Revestikona. Upravo o programu ovog projekta, novim sadržajima kojima će biti upotpunjen i obogaćen, danas razgovaram sa osnivačem jedinog festivala fantastike u Crnoj Gori i koordinatorom kulturnog projekta Dragićem Rebrenovićem. Gospodine Rebrenoviću, dobar dan, dobrodošli u emisiju Start Art i hvala vam što ste izdvojili vrijeme da budete danas sa nama. Dobar dan, svakako pozdravljam sve slušalci i gledalce. Hvala vama je to na prilici da možemo da i na ovaj način putem programa Rade je bilo polje predstavimo šta upravo ovaj medijski javni servis planira za 23. godinu. Svakako da je dosta toga i negdje je meni zadovoljstvo što ćemo eto danas biti u prilici da u narednim minutima predstavimo nove planove, nove projekte, ali i da se osvrnemo na ono što je i trenutno aktualno. Eto, ljubitelji fantastike kako iz Bijelog polja, Crne Gore, tako i regiona imaće i ove godine priliku da uživaju i da budu dio tog jednog regionalnog festivala fantastične književnosti Refestikon koji će se to po 11. put održati u gradu pod Obrovom. Negdje je prilikom našeg posljednjeg susreta se istakli da će u novoj deceni festivala biti određenih novina. Pa da na sam početku čujemo kako je i zamišljen ovogodišnji projekat za čiju podršku ste je policijerali kod Ministarstva kulture i medijeva? Pa tako, je, to upravo smo odlučili kako je Ministarstvo, da kažem, nadležna i krovna institucija za takve sadržaje, a samim tim Ministarstvo kulture i medija i za uh, sadržaje koje kreira uh, neka medijska kuća. Tako smo uh, nastojali da se prilagodimo uh, uslima konkursa i da pokušamo da i ove godine apliciramo sa tim projektnim aktivnostima koje su već, da kažem, i započele i da na neki način, uh, ukoliko se dobiju ta sredstva, unapredimo sve to što želimo da prikažemo u Bijelom polju za 11. festival. I kao što ste dobro rekli, nastojat ćemo da u drugu deceniju postojanja uđemo sa nekim novim sadržajima, prije svega onim sadržajima koji su namenjeni mladima, njihovim potrebama, njihovim afinitetima i da ih na neki način približimo ovome projektu koji je zaista Uh, jedan multidisciplinarni, jedan projekat više fazni koji je iz više razloga značajan za naš grad ali i Crnu Goru, a samim tim da ih postaknemo na starolaštvo što uh, u posljednje vrijeme uh, često i pominjemo i na tom insistiramo. Svakako da je tako, negdje smo i u ranijim gostovanjima isticali tu potrebu angažovanja i uključenja što većeg broja mladih ljudi. Kako ste zapravo i zamislili? Koje su to konkretne novine i na koji način ćete tu pokušati da privučete možda i novu publiku, da. nove učesnike, nove mlade ljude? Da, evo upravo imam tu jedan spisak da nešto nam se ne bi... Uh, Ostalo ne pomenuto ono što je značajno jeste da se i ove godine projekat sastoji od izdavačke djelatnosti, konkurse za objavljivanje knjiga, serijala radio emisija, o čemu ću govoriti i svakako ono što je posebna novina jeste da smo dugi niz godina radili sa učenicima, kako osnovnih, srednjih škola, tako i sa studentima iz našeg grada na tome da se edukuju iz različitih oblasti, prije svega umjetnosti, ali eto i novinarstva. Međutim, u posljednji period smo posvetili kreativnim radionicama za književnost, kratke priče, ilustracije, stripovi i tako dalje. I onda smo odlučili da ove godine konkretna novina bude upravo formiranje jednog kreativnog huba, kulturni kreativni hub koji će imati sjedište u Mediacentru Radija Bijelo Polječiće, polaznici, biti članovi tih svih naših a, a, polaznici, svih tih naših a, radionica koje će a, imati priliku da pozovu još svoje a, učenike, sugrađane i tako dalje da nam se pridruže jer je cilj da se a, mladi prije svega a, obuče za neke kreativne industrije, da im se pruži prostor, prilika, materijali, znači edukacija, i da kasnije sve te svoje sadržaje mogu da plasiraju na tržište. Jer smo se vodili tim da a, mladi danas a, mogu da budu kreativni, samo im treba dati prostor. Ukoliko budemo ta kuća u našem gradu koja će da postakne mlade na takvo a, stvaralaštvo, da drugi korak bude da se ukoliko oni izgrade određene predmete, sadržaje, suvenire, od knjiga do ne znam, magneta, razglednice i tako dalje, šta se može da se a, proda, da onda mogu da na neki način ostvare i određeni profit, da ih već formiramo za neke a, kulturne industrije, što je neki i cilj a, i Ministarstva kulture, ali Crne Gore kao, kao neke destinacije koja je to pledira a, i, i približavanje Evropskoj uniji. I svakako da bi takav neki postrek bio za za mlade da da mogu da se druže, da mogu jedni sa drugima da razmjenjuju ideje, da da to bude jedan eto inkubator novih znanja i vještina u našem gradu. Eto, zaista jedna lijepa ideja. Nadimo se eto da će svakako naići i na podršku Ministarstva kulture i medija Crne Gori da će zaista biti realizovana jer, kao što ste i sami kazali, rezultati i korist zaista može biti više struka. Ono što moram da vas pitam, koliko je negdje i teško u jednoj maloj sredini, kakve je svakako bijelo polje da jedan Uh, javni medijski uh, servis sa možda u tom nekom, uh, ajde da kažem, smislu ljudstva i svega ostalog ne baš no. toliko veliki, uspije, eto, da iznova unapređuje projekat i da ga zaista sprovodi i realizuje s obzirom uh, da je ovo projekat koji je odavno prevazišao i granice i lokalnog i nacionalnog, a svakako no. i regionalnog. Pa. Rizikujemo da prekršimo osnovne standarde, da budemo neobjektivni i da budemo neskromni, ali to su činjenice. Zapravo, projekat jeste zaista tako koncipiran da može da se nadograđuje, a mogo i da se razgradi pa da ne bude ništa od toga. Međutim, uz podršku koju smo imali godinama od gradskih institucija, kulture, obrazovanja i tako dalje, od podršku koju smo imali sa tog državnog nivoa, da kažem, kroz projekte koju smo imali uh, od institucija, iz uh, državnih institucija kada je u pitanju obrazovanje, umjetnost i tako dalje, pa do onda festivala naših partnera iz cijelog regiona. Uspjeli smo u tome da se to sve nadograđuje i da dobijemo od jednog zamajca jedan projekat koji je sada već prepoznatljiv u cijelom regionu, pa čak i šire. Govorili smo o tome da smo mi članovi Evropskog udruženja festivala i konvencija fantastike i da je to neki za, za, za našu opštinu, za mali grad, neki veliki domit. E sad, koliko je u tome teško, izuzetno je, da kažem, naporno sve to sprovesti, ali je na kraju taj osjećaj zadovoljstva i satisfakcije prevazilazi sve te naša zalaganja iz tog razloga što vidimo, na primjer, kada učenici iz, ne znam, Kotora, Tivta, Nikšića dobiju zmajevo jaje za priču i koliko je taj osmijeh na njihovom licu, koliko to njima znači, onda smo sigurni da radimo dobar posao. Sa druge strane, kada učenici iz Bijelog polja naslikaju ilustracije, slike i tako dalje koje se objavaju u knjigama ili promoviš u drugim gradima, koliko je to njima važno i značajno. E onda takav, takav uh, feedback ili ta povratna uh, reakcija uh, svih učesnika u cijelom projektu nam znači i onda nam daje taj novi. Zbog toga smo i rekli prije uh, početka ostvarivanja desetog festivala ili ćemo pokušati da unaprijedimo ili ćemo se zaustaviti na tom desetom festivalu. Međutim, eto, ministarstvo kulture čak i prošle godine prepoznalo kada smo dobili E, projekat e, književnost Carlašta, Refestikon, kada smo uspjeli da nadomjestimo neke a, zaostale aktivnosti koje nismo mogli sa realizacijom emisija sa objavljivanjem knjiga i iz tog razloga smo eto, ove godine pokušali da, da, da još jednom apliciramo da bi ta sresta se unaprijedila. Eto, raduje, vjerujem, kako Bjelopoljske, tako i sve crnogorske učesnike, ali svakako uopšte ljubitelje učenike, a svakako i da. ljubitelje fantastike iz Crne Gori i zemalja okrušenja, to što ste negdje nastavili, ali svakako i je otišli da. jedan korak dalje. Već ste pomenuli da zapravo cijeli ovaj projekat podrazumijeva i izdavaštvo, veliki da. broj i, i radio serijala, svakako uh, radionice, a pomenuli ste i taj novi uh, kulturni hub, s obzirom da negdje već znamo da je tema 11. refestikona, transhumanizam, Hoće li upravo o to pitanje i besmrtnosti bitmovina. i unapređenja čovjeka da. biti prožeto kroz sve ove aktivnosti. Da, tako je, upravo iz tog razloga smo i htjeli da se približimo uh, savremenim temama tokojima koje nas opsjedaju, šta će biti sa čovečanstvom, vidimo šta se dešava na prostorima planete, znači od prirodnih nepogoda do ratnih razaranja i tako dalje, znači u kojem pravcu da čovjek a znamo da nauka toliko napreduje da možemo da manipulišemo ne znam, genima, bolestima, organima i tako dalje i da je to više nije neka fantastika, već nauka i onda nas zanima na koji način će se pristupiti tim temama od filozofskog, antropološkog, sociološkog aspekta, kulturološkog, znači da li ćemo da živimo u jednom etohabu, svi pod jednom kupolom, za stotinu godina, da li ćemo živjeti na nekim drugim planetama, da li će ova planeta ostati, da li će čovjek postati robot, mašina, da li ćemo egzistirati samo kao uh, softveri, pa ćemo naše znači, misli da pretočimo u te softvere, a neće postojati ljudi tako dalje. To su neke teme kojima se piše više od stotinu godina unazad. Eto, mogu i malo digresiju na tu temu. Naprimjer, Dostojevski, svima poznati ruski pisac, svjetski pisac koji je poznat po dijelima, da kažem, realizma. Međutim, pominjali smo njegov roman često dvojnik pisao i priče, kratke priče, pripovjetke, upravo fantastike. I evo, u jednoj od tih priča Dostojevski govori o tome šta bi bilo ako se čovjek nađe na Marsu ili mjesecu. Znači, to su bila razmišljanja naučnika, književnika prije 150 godina. Znači, nije to ništa novo, ništa izmišljeno, a mi želimo da čujemo sada kako se promišlja i šta će da nam kažu i mladi, ali pisci iz cijelog regiona. Oni će svakako imati priliku da negdje iskažu tako. sebe, svoja razmišljanja upravo na tu temu, negdje nam pokažu i tu maštovitost i pa kreativnost. Pa tako je, zbog toga smo raspisali te konkurse. konkurse. To je upravo ono što sam te sada htjela da vas pitam. Konkursi su već raspisani, do kada će biti otvoreni, imali interesovanje i negdje. Da li ste i vi zadovoljni? Da, Da, konkurs za kratke priče, znači na temu transhumanizma je u toku. Uh, veliki broj pristiže priča, znači uh, kreće se tom dobrom dinamikom. Poznati pisci, novi pisci pridružuju se, šalju priče i tako dalje. Tako kako za autor iz regiona, znači imamo priče od Slovenije do Makedonije, cijela bivša Jugoslavija. Uh, imamo priče dosta i autora. Možda ovom prilikom da posjetim se učenike, uh, njihove mentore koji su, eto, slalili, koji nisu, da probaju, da se okušaju, da pošalju priče na ovu temu, da se pridruže festivalu. A sa druge strane, ne samo da očekujemo da bude taj kvalitet u promišljanju i tako dalje, već očekujemo da će to postati piste da stvaraju dijela na tu temu. Da li je u pitanju nauka, da će unaprediti čovjekove sposobnosti ili društvo, da, da pišu priče, romane i to je nešto što smo eto i uspjeli da za ovih deset proteklih godina nametnemo da fantastika zaživi u književnosti kod nas, da ta umjetnička fantastika dobije svoje pravo značenje i tumačenje i da imamo sada eto autore koji se tim ozbiljno bavi. E sad, jedna možda još od novina kada je u pitanju ovogodišnji Festival za 23. godinu što je planirano, to je upravo da kažem, po nekoj ideji naše kolege Vladimira Jelice koji je onako prepoznao šta danas mladi traže, jeste da osmislimo dodatno približavanje upravo na ovu temu. Znači da povežemo mlade sa festivalom i sa tim šta, čime se oni najčešće bave, a to su video igre. Znači, ti elektronski sportovi su u svijetu zaživljeli, e, organizuju se međunarodna takmičenja sa milionskim nagradama, neprestano su u telefoni u rukama i tako dalje. Znači, mladi neprestano igraju te video igre i taj gaming turnir koji planiramo nije ništa novo turnir kao turnir, ali novo za festival iz tog razloga što želimo da im pokažemo da je to povezano sa ovim što se bavi festival književnost, kultura, na koji način? Za svaku video igru je potreban neki umjetnik, kreator. Znači potrebni su ljudi koji će osmisliti dizajn, koji će kreirati likove, koji će kreirati igricu, koji će napraviti softvere, a potrebni su nam i ljudi koji će ispričati priču. Znači, svaka videoigra ima neku priču. Znači, govorimo o videoigrama koje se igraju na ovom međunarodnom nivou ne samo Tetris ili neke igre koji su manja zabava, znači nego igre koji su zahtjevnije. Potrebne su priče, pogotovo kad je u pitanju fantastika, tako danas imamo slučaj da je na osnovu nekog dijela nastala igricica ili na osnovu neke video igrice nastalo neko filmsko ostvarenje, serije i tako dalje. I zbog toga ćemo prožiti jednu novu mogućnost da se mladi priključe samim tim da saznaju nešto i o tome kako su nastale videoigrice, da osvoje neke nagrade, a da čak i nešto nauče i o tome što je značajna književnost i fantastika za razvoj tog cijelog, te cijele industrije koja je sada možda među najvećima u svijetu. Negdje ne sumnjam da će upravo te video igrice svakako i zazvati no. interesovanje naših mlađih sugrađana i negdje je to još jedan pokazatelj da zaista negdje osluškujete šta su to potrebe mladi, šta je to što je njima blisko i što ih zanima, a što je opet, kako ste i sami kazali, i tekako, iako možda toga nije su svjesni, povezano svakako sa umjetnošću, kulturom, evo u ovom konkretnom slučaju, uh, fantastikom. Raduje svakako i to što zaista vlade interesovanje za konkurse koje ste raspisali, tako da žiri no. zasigur neće ni ove godine imati lak zadatak. Šta je to kada govorimo o, o radijskim serijalima, kako će oni biti koncipirani, da li će oni biti povezani sa temom transhumanizma na koji način? Pa planirano je, uh, ponovo će se emitovati serijal koji ide već eto, više od deceniju, znači serijal Beselere Festikon koji je uh, jedna svojevrsna promocija i našeg festivala i partnerskih festivala i fantastike književnosti. Uopšte, koji je uh, koncipiran tako da se razgovara sa piscima, organizatorima, poznavocima žanra, profesorima knjiženosti itd. iz cijelog regiona, ne samo iz Crne Gore i koji se to emituje uh, obično u jednom uh, serijalu od 16 do 20 emisija. To će biti ove godine, to je uh, ponovo da kažem na programu. Međutim, ono što je novo jeste da ćemo upravo iz tog razloga kako bi se objasnilo šta predstavlja taj jedan pokret kada je filozofija u pitanju transhumanizma uh, jedan serijal koji će biti posvećen razgovorima sa stručnjacima iz različitih oblasti i naučnih disciplina, znači a, biolozi, ekolozi, a, stručnjaci iz robotike, genetike i tako dalje, iz različitih tih oblasti koji će govoriti o dostignućima nauke u nekom polju i svakako filozofije i književnosti koja su to promatranja šta je etika danas, šta nije, na koji način čovjek može da preozme ulogu da se igra, ne znam, stvoritelja, da li možemo da stvaramo klonove, da li je to potrebno, ne znam. Govorio sam često o tome da je to Kazuo Ishiguro Nobelovac pisao o tome da postoji već u budućnosti jedno društvo klonova, znači u njegovoj poznatoj knjizi, o tome da a, ti kloni služe samo kao donatori organa za one originale i tako dalje znači teme koje se pojavljaju u književnosti koje a, promišljaju etiku znači ta bioetika znači u kojem pravcu može da ide ne samo kad u pitanju humanizam i čovjek veći i životinje ko smo mi kaže mi kao čovjek kao vrsta da možemo da Uh, ili manipulišimo ili istrijebimo ili ne vodimo računa o drugim vrstama na ovoj planeti. Znači, da li su pitanje životinje ili biljke, to su neka od pitanja koja se postavljaju i to želimo da stručnjaci o tome govore. Zaista negdje i jeste pohvalno što ste uspjeli eto, da obuhvatite više segmenta i nekako mi se čini da će svakako tim Refestikon obezbijediti sebi i, i novu publiku jer ima onih koji imaju upravo možda ta oblast nauke i bioetike bliža da. svakako nego knježevnost. Tako da je svakako to još jedna vrijednost cijele ove priče i svega onoga pa, pa, što eto, preduzimate. Pa eto, prije narednog pitanja je još jedan serijal koji se tu planira upravo zbog toga da se što više približimo. Ne, nije riječ o tome da se a, podilazi bilo čim vrijednostima, interesima, zanimanjima i tako dalje. To su sve serijali koji su zamišljeni na jednom, da kažem, visokom estetskom nivou, stručnom nivou i tako dalje. Ali da se prikažu vrijednosti koje su značajne za razvoj društva kada je kultura u pitanju i zbog toga je još jedan serijal pod nazivom Cinema Refestikon, znači priča o filmskim ostvarenjima nastalim uglavnom na tim književnim dijelima, I uh, filmovima koji govore opravo ovim pitanjima. Znači, većina uh, nas uh, ili slušalaca, gledalaca čule za filmove ne znam, Terminator, Robocop. To su bili likovi koji su, znači, androidi koji su nastali na tom usavršavanju čovječanstva. Ne znam, pa su onda čuli za film Matrix koji je nastao uh, tako što su uh, razmišljali šta u kojem pravcu će čovečanstvo ići ili je možda već ako svi živimo u jednoj matrici koju je stvorila veštačka inteligencija. Znači, evo, upravo imamo priliku ovih dana da čujemo da se prave razgovori sa veštačkom inteligencijom koji je osmislio neki novi software uh, na taj način. Znači, ne znam da ne govorim, koje, evo, avatar, novi, novi, novi film, nova ostvarenja, znači, uh, ako je čovjek misalno, znači, već u tom nekom svijetu. Znači, I idemo do tih, do tih ostvarenja, a da o svemu tome govore se s jednog stručnog aspekta i da se to uz, upotpuni uz uh, filmsku muziku iz tih ostvarenja. I u tom cilju planiramo jedan filmski program, da kažem, za mlade, prikazivanje tih filmova kod, u, u, u prostorijama radija i paneli o tim filmovima, znači razmatranja, promatranja, kao što smo nekada govorili, kada je profesor Živković, Zoran Živković govorio o Odiseji 2001, znači o takvim ostvarenjima koja nas vode u budućnost, ali nam istovremeno govore šta treba da ispravimo dok smo sada tu. Sve to što ste kazali negdje Potvrđuje ono što ste najavljivali i prilikom samog pokretanja ovog festivala, da se nećete zaustaviti negdje samo na knježevnosti, već no. da ćete obuhvatiti i druge grane umjetnosti. Eto, imali smo i brojne likovne radionice, dakle, bavili ste se i likovnom umjetnošću, evo to ovoga puta, sada malo i konkretnije, i, i filmom uopšte, pa, filmskom Pa, fozorišnom, industriju. filmskom, muzičkom, da, sve to, da kažemo, obuhvatilo. Zato sam i rekao i više fazni, multi dimizir, znači, različite oblasti, različiti žanrovi, različiti pravci od istorijskih tema, od tema naše kulturne baštine, naše prirodne baštine, kada je u pitanju Đalovića, Pećen i tako dalje, do nekih naših legendi zavičajnih i tako dalje, do nekih naših istorijskih važnih dešavanja ličnosti, za Crnogoru i za region. Znači, i, čak i naroda poput eto i lira i tako dalje do onoga što je što nas je ne znam od virusa do putovanja kroz vrijeme i evo sada do, do ove teme šta će biti sa čovječanstvom. Eto, svakako usp... najavili smo zaista dosta toga, kao što ste i sami kazali, već se negdje i krenulo sa tom realizacijom, s obzirom dakle da je to projekat e, i da treba vrijeme da bi se sprovele sve te planirane aktivnosti. Ono što negdje vas moram pitati i iskoristiti ovu priliku jeste da napomenemo da je u toku još jedan projekat refestikon, književno stvaralaštvo. Dosta toga ste i tu uspjeli da uradite od određenih radionica do također tih radijskih serijala. Kako sve to funkcioniše, privodili se i taj projekat kraju i šta je se to još ostalo da se uradi? Pa evo, je upravo jedna povezano sa ovim sad što ćemo nastaviti jeste i to da ćemo u ove godine smo već aplicirali da se objave kad govorimo o tom stvaralaštvu, knjige autora iz Crne Gore, znači četiri ili pet autorskih izdanja, pisaca koji su imali priliku da učestuju na Refestikonu, koji su objavili veći broj priča, koji već imaju spremna izdanja, koji su već zavredili značajne knjižene nagrade i tako dalje. Među njima i Slobodan Vukanović i Dragan Popadić i neki drugi sa kojima ćemo eto, nastojati da, da apliciramo, da dobijemo sredstva za objavljivanje njihovih knjiga, a sa druge strane, upravo na tom nekom fonu smo i započeli projekat književno stvaralaštvo da bi objavili knjige koje su, da kažem, u vrhu književne fantastike u regionu i iz tog razloga smo raspisali taj međunarodni književni konkurs za, za, za književnu nagradu Refestico Navatar da bi se što više prilika pružila piscima koji stvaraju kratke priče i već imamo veliki broj pristiklih zbirki, spremnih zbirki priča među kojima su i poznati autori i neki koji su tek počeli da se bave književnošću. Znači, ne možemo otkrivati koji su to autori, još konkurs nije završen, ali Žilić je imati izuzetno zahtjevan, da ne kažem težak, ali zahtjevan posao jer slijedi ocjenjivanje koje će opet biti specifično prilagođeno tom konkursu i to će biti, nadam se, jedna objektivna vrsta ocjenjivanja iz tog razloga što je tako osmišljeno da opet članovi žirija imaju jedan olakšani put kako da se zaberu tri najbolje zbirke za objavljivanje iz regiona. Eto, negdje smo imali u prethodnom periodu, to su svakako nagrade koje će i dalje biti dodjeljivane Zlatni zmaj, potom uh, Zmajevo jaje za, za naše učenike. Uspjeli ste da ustanovite još jednu i tekako važnu nagradu, refestiko navatar i sami ste kazali zaista stižu prijeve, rok čini mi se polako ističe. Pa jeste, do kraja februara je rok da bi se to stiglo da se iščita, čak evo kažem i veće interesovanje nego što sam ja možda i očekivao jer nije jednostavno sakupiti zbirku, pomenuću da je moguće da se priče su nekada objavljene u nekim knjigama i tako dalje da se mogu sakupiti bilo sa portala i tako dalje, samo da nisu do sada objavljeni u toj jednoj knjizi kao zbirka. Znači, to je važno da autori znaju, da prepoznaju da, a, a također da je fantastika i da su koncepcijski na neki način povezane priče, da imaju neku a, svoju strukturu i tako dalje, što će sve žiri ocenjivati. Koliko je negdje upravo veliki broj prijava i za ovu nagradu također jedan od pokazatelja da je Refestiko na neki način dijelom i ispunio svoju misiju s obzirom da se to fantastika danas sve više piše, a zatim svakako sve više i čita. Pa da, značajno je govoriti o tome jer vidimo danas da polako se otvaraju ta vrata. Različiti autori, književnici, proučavaoci se počinju baviti tim jer na krilima toga da kažem, zajedničkog uspjeha koji smo ovdje u Bijelom polju pokrenuli sve to. Kada smo počeli u Crnoj Gori, to ne znam, osim mene, Evo, čak, čak i razmišljam, ali ne. Kada sam ja slao priče na, na regionalne konkurse, nije bilo drugih pisaca. Ne, mogu, ne mogu čak da kažem, nosi mene, da je bio još neko. Kasnije su se počeli pridruživati tom, da kažem, talasu objavljivanja priča u regionu mnogi pisci, ne mnogi, neki pisci, a onda smo čak i dobili knjige ovih tematika od autora iz Crne Gore koji su se pridružili, ja to često volim da kažem, začetnicima ovog žara, koji su, među kojima je Slobodan Vukanović, koji je među prvima, Čedo Vuković, pa onda naši zaboravljeni pisci koji su pisali fantastiku od Rista Ratkovića, Ćajmila Sjarića, Mildraga Bulatovića, koji su bili, mogu slobodno da kažem, evropski, evropski rang književnosti. E samim tim, a, jedan propus koji je nastao, ne znam, od 90. do kraja 2000. i kasnije godina je nadomješten i mi smo prije 10 godina ne smo imali autore 2, 3 koji su nam poslali priče za Refestikon. Sada je već to broj koji prelazi 10 pisaca koji pošalju priče za naš festival. Iz Crne Gore govorim, a samim tim i zbirka, odnosno antologija koja govori o tome savremena crnogorska fantastika, koja je objavljena znači prije neku godinu u kojoj je sakupljeno 28 autora iz Crne Gore koji su samo priče čije su objavljeni u zbirkama Refestikon. Znači, to je prva antologija ovakve tematike. Ne znam, sad se pojavljaju neki koji tvrde nešto drugačije, ali to je zvanično prva antologija takve tematike u Crnoj Gori. Znači, i ne samo u tome smo prethodnici. Drago mi je da onda može to da se prepozna, pa da onda neki krenu tim putem i tim stopama. I zbog toga smo se i započeli. Apsolutno, da je tako negdje smo spremni da. da se ono što smo do sada uradili podijelimo da. sa drugima i da negdje... Bukvalno oni nastave tu gdje smo i mi stali, ali ipak se mi ne zustavljamo, tu smo da sarađujemo sa svima koji su raspoloženi za to. I kada govorimo o projektu Revestikom književno stvarlaštvo, s obzirom da polako privodimo da. emisiju u kraju, organizovane su i likovne pa, radionice. Radionice ono su i dalje priča. u toku, znači učenici rade na primjer sa piscima, učenici rade na kreiranju proizvodnje, da kažem, priča, a tako isto i na ilustracija sa našim kolegom i prijateljem iz Bijelog polja, likovnim umjetnikom Sajadom Kajabegovićem, koji, koji radi sa mladima u, u ovome projektu. Sa druge strane, znači, očekujemo još izdanja u ovom projektu. Znači, očekuje nas balkanska antologija, znači sa, savremene fantastike. Očekuje nas i izdanja koja će se pojaviti u okviru ovog projekta koja će biti promovisana na Refestikumu. To će biti završetak uh, jednog projekta, sredina možda ovog drugog a početak nekog narednog. Eto, svakako je važno da se vrijedno radi da će, i da ćemo eto u narednom nekom periodu imati priliku da predstavimo uh, nova dijela fantastike. Ja se iskreno nadam uh, i, i objev, skorom objavljivanju i vaše knjige pa da ćemo biti u prilici uh, i to da promovišemo. Do tada naravno pratimo sve aktivnosti koje sprovodite u okviru Refestikona, sve serijale, sve pomenute i najavljene aktivnost je potom da se negdje i svi zajedno sa prijateljima iz regiona družimo u junu na 11. refestikonu. Da, pa planirano je to početkom juna već da bude kako bismo na neki način okupili što više učenika dok traje škola, da im pružimo tu mogućnost. Prošle godine smo prve godinu, dvije smo zbog korone odlagali, pomjerali i tako dalje. Prošle godine smo morali zbog raspisivanja izbora na lokalnom nivou da pomjerimo festival do pred kraja juna. Oni opet nisu čak ni održani tad, ali nama je poremetilo tu koncepciju. A evo sada očekujem da to bude početkom juna kako bi učenici dok se ne raspuste učestvovali na festivalu i dobili nagrade i tako dalje i eto učestvovali na tim turnirima i Vjerujem da će biti i ovaj podjednako uspješan kao i prethodni, a možda i još uspješniji upravo zbog novih aktivnosti i programa kojima ste ga obogatili. Hvala vam svakako na izvojenom vremenu. Opet ponavljam, nastavit ćemo i da pratimo sve aktivnosti koje se realizuju u okviru Refestikona i da zajedno radimo i na promociji, popularizaciji, fantastike i stvaranju nekih novih, mladih stvaralaca. Hvala vama, eto i svakako srdečan pozdrav svim našim uh, učesnicima, učenicima, mentorima, piscima. Uz poziv, naravno, da šalj priča. I poziv da nam se pridruže i ove ovaj godine. Hvala još jednom. Uvaženi slušalci, toliko u ovom izdanju emisije startart, Art. Podsjetiću, gosta današnje emisije bio je koordinator aktivnosti kulturnog projekta Dragić Rebrenović. Emisiju Tonski je realizovao Milan Knežević, foto i video Vladimir Jelić. Moje ime je Sanja Dulović. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.